BiH. Armija Republike Bosne i Hercegovine nastala je od ljudi koji su naoružani velikim srcem i hrabrošću odlučili stati pred neprijateljsku vojnu mašineriju. Kada su 15. aprila 1992. objedinjene sve patriotske snage, zvanično je rođena i armija. Na početku je bilo 70.000, da bi godinu kasnije armija brojala 250.000 boraca. Ratne godine utjecale su na njen ubrzani razvoj. Postala je neprijelazna linija odbrane Bosne i Hercegovine koja je počela donositi značajne vojne pobjede. Danas, 18 godina nakon njenog nastanka, tradiciju baštini drugi pješadijski puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Širom BiH održane su svečanosti kojima se još jednom podsjetilo na značaj 15. aprila. Centralna je organizovana u kasarni Adil Bešlić u Bihaću. Predstavnici državnog vrha su istakli da je obilježavanje ovog jubileja u Bihaću pokazatelj da je borba za integritet vođena na svim dijelovima Bosne i Hercegovine, te da se danas na drugim poljima borimo za ulazak u NATO savez. Pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine borili su se za historijske vrijednosti države koja je na kraju ipak očuvana.